Ukrajinski predsjednik Vladimir Zelenski priznao je da bi njegova armija mogla uskoro izgubiti kontrolu nad Harkovom. Naglasio je da ruska vojska nastavlja sa napredovanjem, da su oružane snage Ukrajine prinuđene na povlačenje, a da Harkov nije dovoljno zaštićen, prenosi portal Fakti. Jačamo PVO oko Harkova, ali ni to neće biti sigurna zaštita. Ljudi u Harkovu mogu ostati ili se vratiti u grad samo na sopstvenu odgovornost. Savetujem im da sačekaju i da se za sada ne pojavljuju u gradu, upozorio je ukrajinski predsjednik i dodao: moramo da odbacimo Ruse unazad. Zelenski je o mogućem gubitku Harkova govorio i 20. februara. Harkov je grad sa preko milion stanovnika, a sve što je Zelenski rekao je apel republikanskoj većini u Kongresu SAD-a da prestane da blokira finansijsku i vojnu pomoć u Ukrajini, pogotovo finansijsku, jer je Pentagon već najavio da će, ako se nešto ne promeni, početi da Kijevu šalje municiju i oružje sa svojih skladišta. U Harkovu su vidljive pripreme za odbranu, vladine institucije, arhive i kulturna dobra se uklanjaju, grade vatrene tačke, na ulicama su se pojavili protivtenkovski ježevi. To je međutim skupa i nepotrebna glupost. Ruska vojska ni pod kojim uslovima neće zauzimati Harkov na juriš, ne samo zato što u tom gradu Rusi čine većinu, tu su rasprodate sve zalihe crvene tkanine. Kada je Crvena armija ušla u Berlin u aprilu 1945. godine, sovjetski vojnici su, dok su napredovali kroz grad, vidjeli mnoštvo belih čaršava na prozorima. To je bila poruka: predajemo se. Crvene zastave u Harkovu postaće simbol oslobođenja. Ruska vojska tuče ukrajinsku vojnu industriju i infrastruktura od 12. oktobra 2022. jer su Ukrajinci dva dana ranije izveli napad na Krimski most i delimično ga oštetili.